počinju vesti radio televizije Stara Pazova za 24. januar 2022. godine. U kompaniji Agrosava u Šimanovcima jutros u 8.40 došlo je do nesreće u kojoj su dva radnika poginula, jedan iz Rume, a drugi iz Šimanovaca, dok je jedan radnik povređen, prenose mediji. Navodi se da povređeni radnik nije životno ugrožen. Nezvanična informacija je da je sud pod pritiskom vodene pare eksplodirao. Prilikom nesreće nije došlo do požara niti eksplozije gasa u postrojenju. Kako nezvanično saznajemo, nesreća se desila u pogonu za proizvodnju hrane za kućne ljubimce, a daljom istragom će biti utvrđeni svi detalji kao i uzrok ove tehnološke nesreće. Inače, firma Agrosava, osnovana 1990. godine, bavi se proizvodnjom sredstava za zaštitu bilja i zapošljava više od 200 radnika. U okviru ovog pogona ima fabriku za formulisanje granulisanih tečnih i praškastih pesticida, centar za doradu semena sa sušarom i skladištem za seme, pogon za proizvodnju plastične ambalaže, štampariju, laboratorije, kao i distributivni centar za pesticide. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Uprave saobraćajne policije tokom akcije pojačane kontrole saobraćaja usmerene na otkrivanje saobraćajnih prekršaja kao što su prekoračenje dozvoljene brzine, vožnja pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci kao i nekorišćenje sigurnosnog pojasa, otkrili su ukupno 14.645 prekršaja na teritoriji Republike Srbije. Od 20. do 23. januara policija je iz saobraćaja isključila 630 vozača zbog vožnje pod dejstvom alkohola, kao i 43 vozača zbog vožnje pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Isto, 7.232 vozača sankcionisano je zbog prekoračenja dozvoljene brzine. U kontroli saobraćaja ovog vikenda na teritoriji policijske uprave Sremska Mitrovica otkriven je muškarac koji je vozio sa 2,33 promila alkohola u organizmu, kao i sedmorica vozača koji su upravljali putničkim automobilima pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. U Rumi je otkriven 21-godišnjak koji je vozio Peugeot pod dejstvom kanabisa, a u Novim Banovcima 22-godišnji vozač Seata pod uticajem kokaina. Policija je u Staroj Pazovi zaustavila 30-godišnjaka koji je upravljao Audijem pod dejstvom kokaina i kanabisa i 42-godišnjeg vozača Audija pod uticajem metadona. Svima je određeno zadržavanje do 12 časova i zbog prekršaja upravljanja vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci privedeni su nadležnim prekršajnim sudijama. Apelujemo na vozače da dosledno poštuju sve saobraćajne propise u cilju svoje i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju. Sve ulice prvog prioriteta u Staropazovačkoj opštini su prohodne, saznaje radio televizija Stara Pazova u javno-komunalnom preduzeću Čistoća, dok se u ulicama drugog prioriteta u prepodnevnim satima vršilo ponovno soljenje. So se bacala i na prilaze ka vitalnim institucijama u celoj opštini Stara Pazova. Zimska služba Čistoće tokom vikenda na ulice u opštini bacila je više od 15 tona soli. Problem u naredna dva dana mogu predstavljati niske temperature i stvaranje poledice na putevima, zato se zahteva maksimalan oprez i obavezno korišćenje pune zimske opreme za automobile. Zimska služba je u pripravnosti 24 sata. U nastavku aktuelni podaci u vezi koronavirusa. U Srbiji je prema poslednjem preseku koronavirus potvrđen kod još 15.046 osoba, od testiranih 30.998 uzoraka. Borbu sa COVID-om izgubilo je 35 ljudi. Redovi ispred COVID ambulanti se ne smanjuju, a stručnjaci upozoravaju da bi početak drugog polugodišta mogao povećati broj inficirane dece jer se omikron brzo širi. Virusolog Milanko Šekler je rekao za RTS da pandemija ide u dobrom pravcu, iako se još ne može reći da je koronavirus odzvonilo. Ističe da je omikron dobra najava i uvertira za okončanje pandemije, ali da vakcinacijom moramo pomoći neprijatelju da se dostojanstveno povuče.
Prelazimo na ostale agencijske vesti. Premijerka Srbije Ana Brnabić predvodit će delegaciju Srbije na sastanku Saveta za stabilizaciju i pridruživanje između EU i Srbije koji se 25. januara održava u Briselu. Cilj sastanka Saveta za stabilizaciju i pridruživanje je pregled opšteg napretka Srbije u oblasti pristupnog procesa, unutrašnjih reformi, usklađivanja sa EU zakonima, ali i sa spoljnom i bezbednosnom politikom, regionalna saradnja, dijalog Beograda i Prištine, kao i pregled opšte situacije na Zapadnom Balkanu. Ministar poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Branislav Nedimović je izjavio danas da radna grupa vlade Srbije razmatra produžetak važenja uredbe o ograničenju cena osnovnih životnih namirnica. Rok važenja uredbe je do 10. februara. Imamo radnu grupu i razmatramo da to produžimo za još jedan vremenski interval. Dakle, poskupljenja neće biti, rekao je Nedimović gostujući na TV Prvoj. On je istakao da na tržištu Srbije ima dovoljno azotnih đubriva za zimsku prihranu pšenice. Dinamička testiranja na pruzi za brzinu do 200 km na sat od Beograda do Novog Sada počela su 17. januara, a dan kasnije stigla su i specijalna merna kola kompanije nemačkih železnica Deutsche Bahn System Technik, koja je angažovana za realizaciju ovog posla. Testiranje brze pruge obavlja se fazno i po deonicama duž cele brze pruge, a planirano je da ova faza ispitivanja traje do 4. februara. Trenutno se obavlja svakodnevno u periodu od 7 do 17 časova, odnosno u vidnom delu dana i u uslovima potpune obustave železničkog saobraćaja na pruzi Beograd-Stara Pazova-Novi Sad. RŽD International je izdao upozorenje da je zbog testiranja zabranjen pristup trećim licima na ovoj deonici pruge. 41 dobrovoljni davalac krvi uspešno je juče u Novoj Pazovi darovao krv, dok se u akciju uključilo 48 osoba voljnih da nekom na ovaj način spasu život. U Crvenom krstu su zadovoljni odzivom i pozivaju i ostale zdrave punoletne davaoce da se odazovu narednoj akciji koja će biti u subotu 29. januara u Staroj Pazovi. Pokrajinski zavod za transfuziju krvi i Crveni krst akciju organizuju u osnovnoj školi Heroj Janko Čvelik od 9 do 13 časova. Sledi jedna servisna informacija. Zbog elektromontažnih radova u utorak 25. januara u Novim Banovcima u periodu od 8.30 do 9 časova bez struje će biti potrošači u sledećim ulicama: Skendera Kulenovića, Banatska, Džervinska, Vojvođanska od kućnog broja 138 i 183 do kraja ulice i ulica Zemunska od kućnog broja 64 i 75 pa do Džervinske ulice. Sutra u većini predela ledeni dan, ujutru umeren i jak mraz, tokom dana pretežno sunčano i veoma hladno. Vetar slab i umeren zapadni i severozapadni. U Staroj Pazovi i okolini najniža temperatura oko minus 4, a najviša oko 0. Toliko u vestima. Vama hvala na pažnji. Doviđenja.